Dešavanje u Srebrenici tokom proteklog rata u BiH ne treba nazivati genocidom. Navedeno je u izvještaju Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine. U izvještaju se navodi da je u srebreničkoj regiji tokom proteklog rata stradalo oko 3500 Bošnjaka i 2000 Srba. Srpski istoričari i pravnici ističu da ovakav izvještaj potvrđuje da su u srebreničkoj regiji stradali i Srbi i Bošnjaci. Istorijska zvone zvona. Ovim riječima predsjednik komisije, izraelski istoričar Gideon Grajf, opisuje izvještaj u kojem je na više od 1200 stranica dokumentovano i dokazano da dešavanja u Srebrenici, kako navodi, nisu i ne smiju biti nazivana genocidom. Termin genocid podrazumijeva da je postojala namjera, a u ovom slučaju nije bilo namjere za genocidom. To pravi veliku razliku i zato termin genocid treba izbrisati istorijski i ga ne treba povezivati sa ovim događajem. Izvještaj pobija nametnuta mišljenja SAD-a i Evropske unije, objašnjava istoričar Čedomir Antić, da svi narodi mogu imati zločince, a da su Srbi zločinci kao narod. Zato je, kaže, neprihvatljivo da se za dešavanja u Srebrenici koristi isti termin kao za stradanja u Auschwitzu ili Jasenovcu. Objektivno, tada jeste stradalo najviše ljudi i mi imamo i u presudama Haškog tribunala imamo izveštaj o streljanjima masovnim, o sistematskom zločinu. Međutim, govorite da je to nešto što je apsolutno jedinstveno i da masovnih zločina pre toga nije bilo, nije tačno. Broj žrtava u srebreničkoj regiji tokom proteklog rata utvrđen je u izvještaju. 3500 Bošnjaka i više od 2000 Srba. Oni koji govori o 8000 stradalih Bošnjaka, srpske žrtve i ne pominju. This was forgotten. Zločini protiv Srba su zaboravljeni, napadi na mnoga srpska sela i srpske civile počeli su i pri 1992. Tako da umjesto što se za agresiju krive Srbi, druga strana treba da bude optužena. U međuvremenu se desilo da agresor postane žrtva, a žrtva agresor. Mi smo ispravili ovo iskrivljeno viđenje istorije. Beogradski advokat Toma Fila tvrdi da je pravna kvalifikacija zločina u Srebrenici izmišljena, da bi se, kako je naveo, prikrio pravi genocid koji je uslijedio nekoliko nedjelja kasnije, protjerivanje Srba iz Republike Srpske Krajine u zločinačkoj akciji Hrvatske vojske Oluja. I onda sam shvatio da je bilo potrebno naći nešto, da se optuže Srbi, da se ne bi setila međunarodna zajednica, odnosno ljudi na svetu da se pitaju kako ovo je genocid. I zato su izmislili da je bio genocid tamo. I zato je došlo do podeljenih mišljenja. Izvještaj Nezavisne međunarodne komisije uskoro će biti predstavljeni na posebnoj internet stranici. Ova komisija formirana je 2019. godine i u njenom radu učestvovalo je 10 svjetskih stručnjaka.